Ishrana. Veliki broj faktora utiče na našu ishranu. Jedemo kako bismo zadovoljili osjećaj gladi, odnosno osnovne fiziološke potrebe. Istovremeno, hrana utiče i na naše raspoloženje, zato često jedemo zbog osjećaja prijatnosti i sreće koji nam hrana koju jedemo pruža. Koje hranljive materije dobijamo hranom? Proteine, belančevine, ugljene hidrate, masti, vitamine, minerale. Proteini ili belančevine su neophodni za izgradnju i obnovu svih ćelija i tkiva u telu, a sastavljeni su od aminokiselina. Iako se delimično nalaze u gotovo svim namirnicama, najvažniji izvori proteina su meso, riba, jaja, sir, jogurt, mleko, kao i soja i ostale mahunarke, pasulj, sočivo, grašak, boranije. Ugljeni hidrati predstavljaju najznačajniji izvor energije među svim hranljivim materijama koje svakodnevno unosimo u organizam. Dele se na proste i složene šećere. Kvalitetan izvor energije su složeni ugljeni hidrati iz namirnica kao što su pirinač i druge žitarice. Ovas, ječam, raž, heljda, krompir, hleb, voće i povrće. Konzumaciju prostih šećera, prisutnih najviše u slatkišima, gaziranim napicima i prerađenim proizvodima, treba svesti na minimum. Masti obezbeđuju energiju i učestvuju u mnogim važnim procesima u organizmu i zato ne smemo da ih zanemarimo. Kvalitetni izvori masti uključuju nerafinisana hladno ceđena biljna ulja, maslinovo, suncokretovo, orašaste plodove, koštunjavo voće, plavu ribu, sardina, losos. Vitamini i minerali su jedinjenja koja nemaju energetsku vrednost i potrebni su organizmu u malim količinama u odnosu na proteine, masti i ugljene hidrate, ali su neophodni za normalan rad svih ćelija i tkiva metabolizma. Metabolizmom nazivamo hemijske reakcije koje se dešavaju u našem telu, pokreću ga i održavaju u životu.